Tokom prošle nedelje na teritoriji Republike Srbije, i to u gradu Smederevu, pojavilo se nekoliko slučajeva zaraze malim boginjama. Iz tog razloga su preduzete mere nadzora nad pojavom morbila. Na teritoriji Južnobačkog okruga nema zabeleženih slučajeva ove zaraze, ali uprkos tome lekari apeluju da se vakcinacija dece obavlja u većem obimu. Postoje opštine kao što je grad Novi Sad, gde je obuhvat u 2021. godini bio 1,24% tom prvom dozom vakcina, što je jako malo. Ono što smo mi naknadno utvrdili u obilascima vakcinalnog punkta na teritoriji baš grada Novog Sada je da je taj obuhvat vakcinacijom prvom dozom mere vakcine nije dovoljan u drugoj godini kad bi trebao da bude, ali kad dete napuni 3 godine, 4 godine kasnije, onda roditelji dovode dete na vakcinaciju. Ja apelujem ovom prilikom na sve roditelje da se u drugoj godini života, čim dete napuni godinu dana, odnosno 12 meseci ili 12-15 meseca, da se jave svom pedijatru da bi dobili MMR vakcinu, jer jedina mera prevencije prenošenja infekcije virusom morbila je vakcinacija, nema druge mere prevencije. Najčešći razlog zbog kojeg se roditelji odlučuju da svoju decu ne vakcinišu MMR vakcinom je strah od dobijanja autizma, što nema apsolutno nikakvu potporu naučnim istraživanjima. I to nije samo slučaj u Srbiji, već i u zemljama u regionu, dok se u zapadnom svetu vakcinacija dece MMR vakcinom ne dovodi u pitanje. Ja ponavljam opet po ko zna koji put. MMR vakcina ne izaziva autizam. Nema nikakve veze pojava autizma sa prethodnom datom MMR vakcinom. MMR vakcina spada u jednu od najbezbednijih vakcina koje postoje. Kod nas je preko 50 godina se primenjuje na teritoriji naše zemlje i šire. Dakle, to je vakcina koja je, da je sreće da je bila primenjivana u visokim obuhvatima globalno, da se bi imali iskorenjene morbile kao što smo variolu vera. Podsjetimo, tokom epidemije morbila 2017. od 6000 obolele dece, svako treće dete je bilo hospitalizovano, a njih 15 je umrlo. Iako se male boginje u najvećem broju slučajeva preleže, mogu se javiti i teže kliničke slike, tokom kojih se javlja upala pluća, upala srednjeg uva i zapaljenje mozga.